Danas obeležavamo 134 godine od pokretanja ratnika prvog zvaničnog vojnog lista u Srbiji. Kada je nastao te daleke 1879. godine, predstavljao je ostvarenje težnje da vojska govori svojim jezikom i da tako izrazi svoje mišljenje i potrebe, ali i potrebe naroda u tom vremenu. Te težnje uvek su bile u skladu sa očuvanjem slobode i bezbednosti kao najvišim nacionalnim vrednostima i interesima. Ovih dana i ovih godina, kada obeležavamo velike jubileje naših pobeda u borbama za nezavisnost Srbije od Komonovske bitke 1912. i slavnih bitaka za odbranu zemlje 1913. i 1914. ponosni smo naravno i na 100 godina srpskog vojnog vazduhoplovstva koji smo veličanstvenim aeromitingom obeležili prethodne godine. Na tim tradicijama i vojska Srbije danas temelji napore da bude još sposobnija, još operativnija, još jača i danas možemo reći da vojska Srbije ponovo ima ugled kakvim se ponosila kroz celu svoju istoriju. Njoj narod najviše veruje, a ona je sa narodom prva i u dobrim danima i onda kada je najteže. U tom smislu i Medija centar odbrana, čiji praznik danas obeležavamo, svojom višestrukom funkcijom pod krovom ovog veličanstvenog doma Vojske Srbije, nekadašnjeg ratničkog doma, doprinosi afirmaciji Vojske Srbije, Ministarstva odbrane, a magazin odbrana i naši web sajtovi čine vidljivim nastojanje vojske da pokaže svoju spremnost za sve svoje tri misije i da nastavlja da daje doprinos razvoju i očuvanju mira u svetu. Istakao bih da važnu novinu od danas, kao što ste videli, predstavlja i redizajnirani web sajt Ministarstva odbrane. Pored redizajna, pored svakodnevnih vesti i niza korisnih informacija za pripadnike sistema odbrane i za naše građane, tu je i portal javnih nabavki Ministarstva odbrane, čime Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije doprinose jačanju državne uprave u Republici Srbiji. Na kraju, čestitam svim dobitnicima novinarskih i sportskih nagrada i priznanja i medijskim radnicima koji prate aktivnosti Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, a vojnim sportistima želim nove uspehe i u narednom periodu. U srdačne želje za nove uspehe u budućem radu još jednom čestitam praznik kolektivu Medija centra odbrana sa željom da, poštujući svetlu tradiciju časopisa Vojin i Ratnik, istovremeno budu savremeni i moderni u godinama koji dolaze. Hvala vam.